top 10 najboljih slobodinih igrača na svakoj poziciji nastavljamo sa centar halfovima. Centar halfovi su kroz istoriju uvek bili oni igrači koji su igrali u odbrani kao posljednji igrači odbrane i često su bili stubovi odbrane i imali veliku ulogu u gotovo svakoj generaciji fudbalera. Ono što je po našoj metodologiji najboljih 10 slobodinih fudbalera na toj poziciji je ono što sledi. Idemo na poziciju broj 10. Pozicija broj 10 pripada Miloradu Rašumoviću. Rašumu, rodom Kosjercu, koji je nastupao za Slobodu od 1982. do 1986. tačnije 3,5 sezone. I u te 3,5 sezone je igrao jako dobro, bio karakterističan po dobroj skok igri, agresivnošću, čvrstinom i te 3,5 sezone ovde Užičanima ostao upamćen kao vrlo dobar defanzivac. U Slobodi je ukupno imao 94 nastupa, postigao 4 pogotka i pored ovih dobrih nastupa u Slobodi koje ga opredeljuju da se nađe u najboljih 10, je pored toga je i njegova poprilično dobra karijera u drugim klubovima, pre svega u Pelisteru i u još nekim drugim klubovima, mislim da je i u Borcu igrao, tako da mislim da su to sve argumenti koji opredeljuju Rašumovića da po našoj metodologiji bude u najboljih 10. Pored toga, Rašumović je ono što su slabosti, je ipak premali broj nastupa u Slobodi i to što u te 3,5 sezone nismo uspeli da uđemo u viši rang. Idemo na poziciju broj 9. Pozicija broj 9 pripada igraču rođenom 1980. godine u Šidu i mislim da se većina Užičana seća njega jer je igrao u relativno bliskoj prošlosti. Radi se o Darku Lovriću. Darko Lovrić je došao u Slobodu na početku sezone 2012-2013. i nastupao u Slobodi samo dve sezone, imao je 53 nastupa, ali te dve sezone su bile superligaške sezone i Darko Lovrić je definitivno bio jedan od najboljih igrača. Ulivao je sigurnost u odbrani, iako je Stamenković tada igrao sa četvoricom u liniji, on nije igrao klasičnog centar halfa, ali mi smo ga ipak uvrstili u ovu kategoriju igrača. Lovrić je bio jedan definitivno od najboljih igrača Slobode. Ono što je takođe plus je, on je došao u Slobodu kao veoma afirmisan igrač sa značajnom karijerom i u Vojvodini, u Bežaniji, u Voždovcu, a imao je i uspešnu internacionalnu karijeru u izraelskom Hapoelu. Minusi su to što smo, nažalost, u 2014. godine ispali iz prve lige, ali mislim da tražiti krivca u Lovriću nije korektno, jer je on ipak bio jedan od, da kažem, pozitivnih strana u toj, za naš slobodaše, teškoj sezoni. U svakom slučaju, Darko Lovrić je, mislim, se vratio u rodni Šid, tamo je vodio lokalni Radnički, mislim da je dalje prisutan u fudbalu, tako da toliko o Lovriću. Idemo na poziciju broj 8. Pozicija broj 8 pripada igraču rođenom 1960. godine u Šapcu. Radi se o Božidaru Stankoviću, koji je imao nadimak Mišo. Igrao je u Slobodi 3 sezone.
zabeležio ukupno 101 nastup, postigao 11 golova, neobičajno veliki broj golova za jednog defanzivca, ali ja i kao mali se sećam da je Stanković nepogrešivo izvodio kaznene udarce, a imao je i običaj da se često ubaci i da postigne pogodak iz nekog prekida. Te tri sezone bio je bez ikakve sumnje stub odbrane slobode. To su sezone sa Pandurovićem na golu, Berićem na beku, Stankovićem na centar halfu. Bilo je tu još jako dobrih igrača, da ne pominjemo sve, ali mi, ako se sećate, i kada smo Pandurovića okarakterisali kao najboljeg golmana po nama slobode svih vremena, jedan od kriterijuma bio taj što je sloboda u tim sezonama bez ikakve sumnje imala najbolju odbranu u ligi, i možete vidjeti po tabelama, skoro svake sezone smo imali najmanji broj primljenih golova u ligi. E sad, mislim da je i sigurno zasluga Stankovića, koji je ovdje ipak igrao jako, jako dobro. Ne zaboravimo da smo i u sezoni 87-88 izborili učešće u jedinstvenoj i drugoj ligi, kada je otprilike neka polovina lige uspevala da se kvalifikuje za tu po prvi put osnovanu jedinstvenu drugu ligu, koja se igrala od Triglava do Đevđelije. Stanković je, pored karijere u Slobodi i karijere u lokalnoj Mačvi, gde je bio jedan od poznatijih i priznatijih igrača iz Slobode, otišao u subotički Spartak i igrao je u Spartaku u prvoj ligi stare Jugoslavije, što je isto jedan plus. Mislim da je Stanković prisutan i dalje u fudbalu, u rodnom Šapcu, imao je i neku školu fudbala, tako da smo imali prilike da ga viđamo i ovde u Užicu, kada je vodio neke mlađe selekcije Mačve ili nekih drugih klubova. Toliko o Stankoviću, idemo na poziciju broj 7. Pozicija broj 7 pripada Strahinji Slijepčeviću. Strahinja Slijepčević je došao u Slobodu na početku sezone 1968. i 69. i te sezone 68., 69. i 69., 70. su svakako sezone koje želimo uvek da napominjemo kao sjajne sezone u kojima je Sloboda i uspevala da se domogne jesenjih lovorika i da bude u opticaju za prvu ligu do samog kraja, ali ipak nije uspevala da ni u prvoj sezoni na čelu sa Arapovićem, ni u drugoj sezoni na čelu sa Valokom nije uspela da se domogne prve lige stare Jugoslavije, i Sloboda nikada, ni pre ni kasnije, nije bila bliža samom elitnom jugoslovenskom fudbalu. Zašto ovo kažemo? Kažemo zato što je Slijepčević u te dve sezone igrao sjajno, bio je stub odbrane. U te dve sezone propustio je samo jednu utakmicu i bez ikakve sumnje bio je deo tih izuzetnih generacija Slobode kojima se Sloboda borila za samu prvu ligu. Pored toga, Slijepčević je odigrao i sezonu 70. 71. znači ukupno imao tri sezone u Slobodi, ali ove dve su nekako više u fokusu, jer Sloboda nije, nakon odlaska Valoka, odlaska Antića, Dogančića i još nekih igrača, Dugalića, nije ipak bila tako dominantna kao što je bila prethodne dve sezone. Mislim da je važno napomenuti da je Strahinja Slijepčević jedan od fudbalskih ikona kluba iz jednog bosanskog malog rudarskog grada Kaknja, odakle je došao u Slobodu. Taj rudar iz Kaknja, mali klub, ali koji je uspevao da igra par godina drugu ligu stare Jugoslavije, igrao je između ostalo zahvaljujući i Slijepčeviću, koji je u svom rodnom Kaknju imao veliki
fudbalski značaj. Nažalost, Ljepčević je umro, mislim da mu se sin danas bavi na neki način fudbalom, ali bez obzira na to, starije generacije će uvek Straja Ljepčevića, kako su ga ovde zvali, pamtiti kao jednog neustrašivog fudbalera, borca, koji je, eto, u te tri sezone bio u Slobodi, ali nije uspeo da pomogne da se Sloboda domogne prve lige. Idemo na poziciju broj 6. Jedna od najlepših fudbalskih priča ovog dela Srbije je priča o četiri brata Jovanovića koji su isto vreme igrali u Sloki. To su bili Borko, Ljubo, Milija i Zoran. E, ova posljednja dva, Milija i Zoran, su igrali, pored Sloge iz Požege, igrali su i u Slobodi. I ti Jovanovići, popularni Zulovci, kako su ih zvali u Požegi i ovde u Užicu, jedan od njih, Milija, je bio jedan od, mogu slobodno reći, velikih fudbalera Slobodine istorije. Milija je došao u Slobodu u zimu 1960. godine iz matične Sloge, ostavivši tako ostalu braću u Slogi, iako je Zoran pre toga igrao malo za Slobodu, ali Zoran nije ni blizu napravio tako uspešnu fudbalsku karijeru kako je napravio Milija u Slobodi. Milija je odigrao u Slobodi 105 utakmica, igrao je čak 7 sezona, što je plus i respektabilno. Bio je nezamenljiv na poziciji centar halfa, ali mislim da je čak je 3 sezone zbog autoriteta i ozbiljnosti koja ga je krasila i odgovornosti u igri, koje su bile onako njegove ključne karakteristike. Vrlo brzo je se i dokopao kapitenske trake, pa je bio i kapiten Slobode u onim čuvenim kvalifikacijama sa Borom 1963. nakon kojih ne uspevamo u Majstorici na stadionu INA da prođemo Bor, ali Milija Zulovac je bio kapiten u sezoni 1964-65. kada se Sloboda napokon, posle 3 neuspelih kvalifikacija i velikog broja propuštenih prilika, uspeva da se domogne druge lige i naravno da je to plus. Kao što sam rekao, mislim da je on jedan od legendi, ikoni požeškog fudbala, što je takođe plus. Slično smo to nešto i, ako se sećate, pominjali za Cerovića, ali u svakom slučaju, nakon ulaska u drugu ligu, Jovanović je igrao samo još 14 utakmica, nije imao značajnije nastupe u samoj drugoj ligi, ali u svakom slučaju mislim da je ovo što je do tada postigao za veliko poštovanje. Milija Jovanović je kasnije imao i uspešnu poslovnu karijeru, ovde radio je u Raketi, ali je u jednom sredinom 70-ih bio i tehnički referent, što je na neki način današnje najpribližnije nečemu što se zove sportski direktor. Tako da je to jedan plus. U svakom slučaju, Milija, nažalost, od pre par godina nije više sa nama, ali eto, i ovaj pomen na jednog od čuvenih četiri braća Zulovca je nešto čime mislim da možemo da mu se odužimo za sve ono što je dao Slobodi. Idemo na poziciju broj 5. Pozicija broj 5 je Dragan Popov. Dragan Popov je rođen 1966. godine u malom sremskom selu Vojka. To je jedno selo na autoputu Beograd-Zagreb, blizu, i Sloboda ga dovodi na početku sezone 88-89. godina, i on već od prve te sezone
je postao nezamenljiv na poziciji centar halfa i istinski on te četiri sezone u jedinstvenoj drugoj ligi igra izuzetno, izuzetno dobro. Ovde se pamti kao vrlo tehnički potkovan igrač, igrač koji je izuzetno dobro osjećao igru, pratio prostor, bio korekcija drugih halfova, što je tada bilo jako važno u igri. U svakom slučaju, on je bio definitivno igrač koji te četiri sezone sa 107 nastupa u Slobodi bio bez ikakve sumnje stub odbrane Slobode i jedan od najboljih defanzivaca Slobode, najboljih defanzivaca te jedinstvene druge lige u tom periodu. Ono što je jedna anegdota i jedna možda i fudbalska legenda, ali ja mislim da je jako imala uporište u realnosti, i malo se toga sećam kroz maglu, to je da je Crvena zvezda poučena dobrim iskustvom i brojnim fudbalerima koji su iz Slobode odlazili u Zvezdu i donosili joj, davali joj mnogo, bila zainteresovana za Popova i bio je na pragu prelaska iz Slobode u Crvenu zvezdu. Međutim, oni su čekali ishod da li će uspeti da dovedu Belodedića 1990. godine, odnosno da li će on emigrirati iz Rumunije, i u slučaju da nije došao Belodedić, Popov bi prešao u Zvezdu, što sigurno govori o nivou i tadašnje Slobode i tadašnje druge ligi, jer je danas, mislim, sigurno nezamislivo da jedan fudbaler iz druge lige može da pređe u ekipu koja se bori za šampionsku titulu na nivou Evrope. E, to vam govori jednu od najboljih ekipa Evrope u tom periodu. To vam sigurno govori i o kvalitetu Popova, i o kvalitetu Slobode, i o kvalitetu fudbala u tom periodu. Ne odlazi u Crvenu zvezdu, ali odlazi u Zemun, gde je bio pet sezona jedan od najboljih igrača i imao ozbiljnu i značajnu prvoligašku karijeru. Zemun je tih godina bio sve vreme učesnik najvišeg ranga takmičenja, a nakon Slobode ima i uspešnu internacionalnu karijeru u Turskoj. Mislim da su ovo sve argumenti koji ovako poprilično visoko svrstavaju Popova, iako je bio samo četiri sezone u Slobodi, ali bez ikakve sumnje ostavio je jako dubok trag u Slobodi. Mislim da je danas Popov se vratio u rodnu Vojku i da tamo živi, i mislim da je i dalje fudbalski prisutan kroz lokalni fudbalski klub Sremac. Mi idemo na poziciju broj 4. Pozicija broj 4 pripada sigurno jedinstvenom fenomenu Slobode kroz istoriju, jednom igraču koji je imao jednu neverovatnu i karijeru i, hvala Bogu, dug životni dob. Radi se naravno o Mihajlu Vasoviću, čoveku jedinom koji je imao kontinuitet igara u predratnom građanskom, odnosno Slobodi, jer Sloboda baštini tradiciju predratnog građanskog. Imao je ratnu karijeru u USKU, Užičkom sportskom klubu, jedinom fudbalskom klubu u Užicu koji se takmičio za vreme okupacije u regularnom takmičenju koje je postojalo tada na nivou Srbije, i imao je nastupe nakon Slobode. Ono što je plus, to je da je tada golobradi mladić sa samo 16 godina, Mihajlo Vasović je bio deo generacije građanskog koji je bio prvak Zapadnomoravske župe i učestvovao u kvalifikacijama za učešće u drugom razredu, kvalifikacijama za drugi razred Beogradskog loptačkog podsaveza, što je neki nivo druge lige Kraljevine Jugoslavije. I to je bio najveći uspeh užičkog predratnog fudbala.
možete videti na slici da su tada igrači Građanskog bili sigurno ovde u Užicu lokalni heroji, ali nažalost u kvalifikacijama Jagodina je bila uspešnija i uspela da se domogne tog drugog razreda Beogradskog loptačkog podsaveza, ali bez obzira Vasoviću ide kao, svakako kao plus to što je bio deo te generacije. Kao što sam rekao, Vasović nastupa za vreme rata za lokalni užički USK, ali dolazimo do nekih još jako bitnih stvari. Mihajlo Vasović je bio jedan od nekolicine ljudi zajedno sa Vojom Bojovićem, zajedno sa Filipom Tošićem, zajedno sa Milivojem Jokićem i još par drugih ljudi koji su obnovili rad Slobode neposredno nakon oslobođenja Užica, i to govori o njegovoj vezanosti za fudbal, ali i za Slobodu. Naravno, posle obnove rada Slobode, Vasović zauzima mesto na poziciji centar halfa u prvoj posratnoj generaciji Slobode, i ne samo to, Vasović naravno preuzima i kapitensku traku i vodi Slobodu poprilično dobro u te prve dve sezone, sezona 46. 47. 47. 48. gde je Sloboda igrala u prvenstvu Narodne Republike Srbije poprilično dobro. Nakon sezone 47-48 Vasović odlazi u prvi Partizan, jer mislim da je dobio posao u tadašnjoj fabrici municije, ali bez obzira, i na neki način završava svoju epizodu u Slobodi, ali bez obzira na to, mislim da je sve navedeno za ovih od 36. do 48. aktivno prisustvo i višestruko značajna uloga opredeljuje da je Mihajlo Vasović četvrti najbolji centar half Slobode po našem mišljenju svih vremena. Idemo na poziciju broj 3. Pozicija broj 3 pripada Nikoli Mijatoviću Rusu. Nikola Mijatović Rus je rođen 1947. godine u Bajinoj Bašti i u Slobodu dolazi u onoj već pominjanoj sezoni 69-70. kao poprilično mlad igrač sa 22 godine, ali već sa nekim iskustvom igranja za lokalnu slogu, i nije se toliko naigrao u toj prvoj sezoni jer je ipak bio mlad, ali narednih 7 sezona, znači Mijatović je odigrao ukupno 8 sezona u dresu Slobode, zabeležiši 179 nastupa, bio je bez ikakve sumnje stub odbrane, jedan od najboljih igrača, neustrašivi borac za svaku loptu, izuzetno dobar u skoku, i bio je, mogu slobodno reći, ljubimac ovde užičke publike. Kao što sam rekao, 179 nastupa, 8 sezona, veliki, stvarno veliki broj nastupa u Slobodi. Nakon odlaska iz Slobode na polusezoni 76-77, Mijatović je otišao u SAD gde je igrao mali futbal i gde je imao stvarno neverovatnu, impozantnu karijeru, gde je nastupao sa igračima. Tada su ovi najpoznatiji igrači iz Evrope, poput Beckenbauera, Cruyffa, pa čak i Pelea, koji je igrao u Kosmosu, išli u Ameriku i igrali njihov soker, kako ga oni zovu, i Mijatović je bio njihov saigrač. Stvarno neverovatno i toliko romantično da jedan čovek iz zapadne Srbije igra sa takvim veličinama, kao što sam pokazao, i to igra na poprilično visokom nivou. I naravno, još jedan plus je to što je Mijatović bez ikakve sumnje jedan od legendi bajnobaštanskog futbala i igrač koji je obeležio futbal u gradu na Drini. Jedini minus koji možemo navesti to da je Mijatović bio deo generacije koja je ispala iz druge lige 73. godine, i da je
u te naredne 4 sezone u kojima je igrao Slobodi nije uspeo da se domogne druge lige, iako smo svake godine bili tu relativno blizu. Toliko o Mijatoviću, idemo na poziciju broj 2. Pozicija broj 2 pripada Milutinu Tokmakoviću. Milutin Tokmaković je rođen u Užicu, prošao Slobodinu školu, omladinsku školu i, kako sam voli da kaže, dohvata lopte na Slobodinim utakmicama gledajući neke od pomenutih ovde futbalera. I u Slobodi debituje u sezoni 70-71. I u Slobodi je čak nastupao u 11 sezona. Znači, čitav taj kontinuitet i ta dekada 70-ih se svakako može identifikovati sa Milutinom Tokmakovićem, jer je on bio bez ikakve sumnje jedan od najboljih fudbalera Slobode u tom periodu. Bio je igrač izuzetno tehnički potkovan, bio je igrač koji je osjećao prostor, dobro iznosio loptu, što je eto, igrao je u vreme Beckenbauera, pa ga su ga mnogi poredili sa njim u tim nekim fudbalskim karakteristikama. Takođe, Tokmaković je bio sve vreme deo nekih reprezentativnih selekcija na nekom nižem nivou, bilo da se radilo o reprezentaciji Srpske lige, amaterskoj reprezentaciji i tako dalje. Naravno, ono što je veliki plus je to da je Tokmaković bio deo generacije Slobode i važan faktor koja je vratila Slobodu u drugu ligu 1980. Nisam rekao da je Tokmaković u ovih 11 sezona zabeležio 178 nastupa i postigao 4 pogotka, jedan manje nastup od Mijatovića, ali bez obzira na to, Tokmaković je bio čak 11 sezona u Slobodi, iako je imao 3 sezone više od Mijatovića. Tokmaković je u ovom periodu bio i na služenju vojnog roka, pa zato možda i nema neki veći broj nastupa, jer je u par sezona imao 71. druga i 72. treća, imao je manje nastupa zbog boravka na služenju vojnog roka. Ono što je zanimljivo, to je da je Tokmaković takođe bio, kao i Popov, blizu prelaska u Crvenu zvezdu. Šta više, ovde je druga strana odlučila da neće, jer je Tokmaković iz porodičnih razloga odbio da pređe u Crvenu zvezdu, i to govori da je, kakav je Tokmaković bio igrač, da je jedan fudbaler iz Srpske lige bio interesantan i oni su došli po njega ovde na Zlatibor, došli su po njega da pređe u tadašnjeg prvaka Jugoslavije. Ono što je ostavlja možda neku neobičnu sliku na ovu briljantnu karijeru je to da je Tokmaković se relativno mlad povukao iz fudbala, odnosno iz Slobode, jer nakon ulaska Slobode u drugu ligu on je samo nastupao na 5 utakmica i zbog nekog nesporazuma sa tadašnjom upravom je odlučio da napusti Slobodu i da pređe ovde u lokalni Zlatibor, i samim tim možda ne ostavi neki još dublji trag, jer je mogao bez ikakve sumnje igrati još 3-4 sezone u drugoj ligi kada je bio, da kažem, fudbalski najzrelijim godinama. Naravno, to ne može ukaljati ovu karijeru koja je, što se tiče Slobode, bila briljantna. Ono što je jedini možda minus je taj da Tokmaković mimo Slobode nije imao neku značajniju karijeru, ali bez ikakve sumnje mislim da je on jedan od definitivno ljudi koji su obeležili Slobodinu istoriju, posebno u ovoj dekadi 70-ih. Idemo na poziciju broj 1 da vidimo ko je po našim kriterijumima i našoj metodologiji najbolji fudbaler Slobode na poziciji centar halfa svih vremena. Najbolji centar halfa Slobode svih vremena po našoj metodologiji je Ivica Cvetanovski. Ivica Cvetanovski je
ponikao u Liri iz Prizrena i bio bez ikakve sumnje tamo jedan od najboljih fudbalera. Igrao je nekoliko sezona u tadašnjoj jakoj drugoj ligi stare Jugoslavije i na neki način je zapao za oko Slobodi, koja je u sezoni 89-90 bila konkurentna i borila se za ulazak u prvu ligu stare Jugoslavije, a već je prodajom Drulovića i još nekim dobrim drugim poslovnim potezima napravila dobru finansijsku osnovu i priča se da je tada Sloboda za Cvetanovskog i Tutića isplatila najveće obeštećenje ekvivalentno današnjem nekom iznosu u istoriji. Tačnije da su najskuplje plaćen, da je Cvetanovski vjerovatno najskuplje plaćen igrač Slobode u istoriji u smislu obeštećenja koje je Sloboda platila drugoj ekipi. Cvetanovski je odigrao u Slobodi 7 sezona, zabeležio 169 nastupa. Ono što su bez ikakve sumnje opredeljujući faktori za poziciju broj 1 su sljedeće dve činjenice. Ivica Cvetanovski je bio važan šraf u ekipi Ivana Čančarevića, koja je 1993. godine uvela Slobodu po prvi put u prvu ligu. Cvetanovski je bio stub odbrane, mnogo Čančarević ga je koristio i za neke ofanzivne akcije gde je tačnim i dobrim dugačkim pasom upošljavao Simića, pa smo vrlo često, pogotovo na gostovanjima, postizali golove preko tih nekih uigranih akcija. Bio je vrlo iskusan igrač na toj poziciji, stvarno je doprinosio u velikoj meri uspehu Slobode u toj sezoni, ali ne samo to. Cvetanovski je bio i kapiten generacije Slobode 1995. godine, koja je uvela Slobodu u prvu A ligu. Pored toga, mislim da je važno napomenuti da je Cvetanovski pored Slobode imao vrlo dobru karijeru u Liri, kao što sam rekao, ali u napretku iz Kruševca, koga je takođe uveo u prvu ligu i još nekim drugim klubovima koji igra. Cvetanovski je nakon fudbalske započeo i poprilično uspešnu fudbalsku karijeru, trenersku karijeru, vodio veliki broj klubova, bio tu i u Slobodi, u mlađim selekcijama, evo, doskoro je bio trener kadetske ekipe, a sada je trener koji je na internacionalnom radu u Omanu. U svakom slučaju, ovo su sve neki faktori koji po našim kriterijima ovog, da kažem, novopečenog Užičanina, jer Cvetanovski se je ovdje u Užice došao, zasnovao porodicu, oženio se i mi ga svojatamo kao našeg, su nešto što opredeljuje nas da smatramo da je Ivica Cvetanovski najbolji centar half Slobode svih vremena. Toliko o centar halfu.